U Sarajevskoj opštini Novi Grad obnovljena je i uređena Haid česma posvećena komandantu teritorijalne odbrane Novi Grad Sarajevo Ramizu Salčinu. Tokom agresije brojni građani iz Žvrakinog sela koristili su ovu vodu, a česma je i obnovljena na njihovu inicijativu. Ovdje smo spojili dvije stvari, memoriju, sjećanje, uspomen na našeg rahmetli Ramiza Salčina koji je bio komandant štaba teritorijalne odbrane općine Novi Grad, jedan od naših najvećih heroja i tu jednu simboliku ove česme koja se je nalazila. Bila je dosta zapuštena, zarasla u tom prostoru pored ceste, ali evo naša služba za investicije izradila je projekat, ta česma je obnovljena i ponovo stavljena u funkciju uz jednu spomen ploču rahmetli Ramizu Salčinu. Borba za Bosnu i Hercegovini nista traje. Nisu prestali oni planovi 1991. 1992. Oni su i danas na snazi podijeli Bosnu i Hercegovini. Mi se moramo tome suprostaviti i ujediniti se kao Bošnjaci, kao Bosanci i kao Hercegovci da to spriječimo.